Dakle, znanje o toj ženi koja po mom mišljenju nije dovoljno bila poznata zbog toga jer je odakle je, dakle iz Balkana, odnosno iz Novog Sada, iz okolice Novog Sada, je doživjela tu jednu sudbinu i jedna je zapravo od tih posljednjih žena koje su imale velikog utjecaja, koje su bile na jednom nivou strašno važne i sudjelovale u svim tim stvarima, radili na teoriji relativiteta u ovom slučaju, ali nešto se tu dogodilo i ona je, recimo to, izgubila sebe, da sad ne ulazimo u to kako i što se dogodilo, to možemo evo kasnije. Dakle, tu me taj odnos zanimao. Zašto je ona u jednom trenutku, oni su startali jednako, u smislu studija, interesa, ocjena, ako hoćeš i tako dalje, i u jednom trenutku on je krenuo dalje, ona je ostala. Nije se više nikada bavila znanošću, što je potpuno zapravo šokantno.